Zahvaljujem se gradonačelniku. Evo, nakon godinu dana mog boravka u Makedoniji došla sam i u opštinu Kumanovo, opštinu koja zaista ima vrlo bogatu saradnju sa opštinama u Bosni i Hercegovini. To se pokazalo, nažalost, u nepogodama koje su zadesile Bosnu i Hercegovinu, ovaj put Makedoniju, ali ono čim možemo da se pohvalimo jeste dobra kulturna saradnja, a ono o čemu smo gradonačelnik danas i ja pričali jeste da bi se privredna saradnja zaista mogla podići na jedan viši nivo. Bosna i Hercegovina i Republika Makedonija nemaju otvorenih pitanja i to je naša velika prednost. Mi imamo samo prijateljske odnose i velika prijateljska pitanja koja rješavamo, vrlo pozitivno. Ja nisam gradonačelniku rekla, on je rekao samo za likovnu izložbu na koju ćemo ga pozvati, ali ja sam ostavila za kasnije, a evo mogu i sada. Pozivamo 5. oktobra, pravimo prvi kulturni događaj malo jednog većeg karaktera gdje ćemo pokušati da prikažemo dio naše kulturne baštine kroz recitovanja dijela naših zaista istaknutih književnika Jovana Dučića, Ive Andrića i Alekse Šantića. I izvodit ćemo, jedna grupa iz Sarajeva, zove se Divan Hana, ovo nije reklama, nego samo da kažem da se trudimo da negdje približimo Bosnu i Hercegovinu u Republici Makedoniji, gdje se izvodi Sevdalinka, za koju ste svi čuli, ali u jednoj modernoj obradi, džez i pop karakter će biti. Samo druženje smo nazvali druženje sa prijateljima. Tako da, evo, gradonačelniče, i tu ćete biti pozvani i dobit ćete pozivnicu. To je jedna uvertira za jedan zaista ozbiljan plan koji imamo da dižemo tu, kažem ponovo, našu kulturnu saradnju još na viši nivo, ali evo i tu privrednu. Ja vam se zahvaljujem i zahvaljujem se gradonačelniku na dobrodošlici i mislim da ćemo mi to sada da malo još ovako dignemo na viši nivo.